Ona ga je pogledala ko da bi ga pojebala. Ona njega tako merka kao da je kurožderka. Hoće luda da se uda. On je isto procenio i zato je oženio, pa požurio da smesti novopečenoj nevesti, da je rado, ludo, mlado. On je bio vrlo vredan, jebavo je bio jeban. Čak je i po 6 puta dnevno mladoženja mladu ševno, baš jebavo nije zdravo. Posle 7 dana braka, nesta snage i junaka, kraj vatrene svoje mlade, pade kita i on pade. Jebo često pa je presto. On bi hteo još da trti, ali mu se u glavi vrti. On bi hteo još da trpa, ali je bio bled ko krpa. Bole jaja od snošaja. Sav iscrpljen i istresen, ambulantno je odnesen. Javile su onda vesti da je bio u nesvesti. Mlada pica je ubica, ona jurca sveže kurca. Eto.